Evo, sve ja srdačno pozdravljam. Evo, ja sam sad za ovu konferenciju s jednim interesantnim i jednostavnim naslovom, a to je Kovesi-Kolakušić. Zamislite kojim slučajem da se bilo koji član vladajuće većine u Hrvatskoj naslikava sa Zlatom Hrvoj Šipek, sa Ivanom Turudićem, da s njima intenzivno komunicira ili da njihove postupke hvali na društvenim mrežama. Međutim, toga nema. Međutim, toga ima kad govorimo o oporbi. Ovdje imamo jednu neskrivenu, intenzivnu suradnju, jednu intenzivnu korespondenciju, intenzivno druženje između jednog političara koji je danas u Europskom parlamentu, to je Mislava Kolakušić, i gospođe Kovesi. Ja ću samo izdvojiti par tekstova, izjava gospodina Turudića i par napisa na hrvatskim portalima o njihovom odnosu. Dakle, Kolakušić izjavljuje: Laura i ja dolazimo po tebe, Plenkoviću. Laura Kovesi i Mislav Kolakušić žele isto. Mislav izjavljuje: Laura Kovesi je najbolja osoba za procesuiranje korupcije. Onda Kolakušić kaže: Hrvatska je prva na redu Laure Kovesi. Onda Mislav Kolakušić tako radosno na svom X-u, na svom Twitteru, objavljuje sliku sa europskom državnom odvjetnicom i kaže: Laura Kovesi je konačno otvorila istragu o cjepivima. A sami znamo da je Mislav Kolakušić osoba koja se upravo pokazala u borbi protiv pandemije, jer je bila na krivoj strani, na strani protiv cijepljenja. Dakle, volio bih da se ovdje malo postavi radi objektivnosti i pitanje jesu li sve osobe koje dolaze iz Europske unije, dakle u ovom slučaju Europska glavna državna odvjetnica, objektivni, jesu li pod nečijim političkim utjecajem. A vas kao istraživačke novinare poziva da onako hrabro malo proguglate Kolakušić Kovesi, pa da vidite još puno više od ovoga što sam vam ja sad ovdje iznio. Dakle, ja duboko sumnjam da gospođa Kovesi, odnosno Mislava Kolakušić, imaju jednu intenzivnu suradnju i da ono što ona radi, radi kao političar, a ne kao ono što bi trebala raditi.